30. aprila na naplatu stiže prva rata u iznosu od 900.000 eura za kredit od 20 miliona, koji je opštini Ulcinj odobren od KfW banke za projekat rekonstrukcije i izgradnje vodovodne i kanalizacione mreže. Iako je od tada prošlo 5 godina, od realizacije projekta nema ništa, a na vrata već ugrožene budžetske opštinske kase kuca još jedna blokada računa. Razlozi su razno razni, ali po meni najodgovorniji za stopiranje ovog projekta je lokalna vlast u Ulcinju, koja evo 5 godina od usvajanja odluke o kreditnom zaduženju pa do današnjeg veoma slabo radi na tom projektu i imamo situaciju da posle 5 godina grace perioda mi taj projekat nismo ni započeli, niti se zna kada će se početi. Bivši predsjednik opštine Ulcinj Fatmir Đeko, u čijem je mandatu potpisan ugovor, ne vidi razloge za toliko kašnjenje u realizaciji projekta i podsjeća da Ulcinj uveliko kaska za ostalim primorskim opštinama kada je projekat izgradnje vodovodne i kanalizacione mreže u pitanju. Motelsek Novoga, Tivta, Kotora, Bara, Budve, oni su već godinama to, da kažem, te projekte i realizaciju projekata i investicije su već završili, a mi već 5 godina, znači 5 godina posle početka izrade projekta, danog projekta, godinu i po dana već čekamo da izaberemo najboljeg ponuđača. Već godinu nešto dana je tender otvoren, a još nismo došli do najboljeg ponuđača. Isto smo kasnili za ovu investiciju za regulisanje klesovog sistema za ovih 5 naselja koje sam pomenuo. I sada normalno da dolazimo na ovo što može da opština ispašta. A da bi blokada od 900.000 eura paralizovala opštinu, potvrđuje i prvi čovjek Ulcinja, koji se već obratio vladi za pomoć. To bi bio jedan nezamislivi udar trenutnoj situaciji za opštinu Ulcinj. Postoji mogućnost da se to odloži. To očekujemo od vlade Crne Gore da nam u tom pravcu pomogne. U opštini Ulcinj vjeruju da će sa adresa Ministarstva financija, ekonomije, ali i od premijera stići pozitivan odgovor kojim će se odložiti isplata prve rate kredita.